Vojska Jugoslavije u miru organizuje se u sljedeće organizacijske celine. Generalštab Vojske Jugoslavije koji ima 7 sektora i plus i flot. I 228 komandi taktičkog nivoa razmeštenih u 32 garnizona i 33 garnizona mesta. Gospodine predsjedniče, u dalje... ...saja na bezbednosti odbrane sajstva tu je veoma karakteristično sa samim što naše odbrane su vojne doktrine Kine, Ruske federacije i mnogih drugih zemalja, kao i koncept strategija NATO za 21. račun kvantitativnih elemenata. I na prostor ljudstva baziranja delova van regionalnih kvalitnih snaga. Ona ima stalni sastav koji čine profesionalni pripadnici Vojske Jugoslavije. U tom periodu visok stepen je... Posljedborni period je u većini država, znači se ne privlači neku pažnju, ostalom u većini država sami izbori, mislim na višestranačke izbore, ne privlače veće pažnje. Skoro da se radi o jednom normalnom događaju, skoro da se radi o nečemu u zemljama kojima se sve odvija na normalan način i ne privlači veću pažnju, možda jedan... Prve carine za sada ne obezbedju. Peto, obezbedju. Na izgradnje i održavanju borbene gotovosti u svetim slučajima na položaj vojske, na njene obaveze, na nešto što je pitanje bezbednosti u zemlji. Baš zbog toga što govorimo o posleizbornom periodu i zato što ovo nije uobičajen posleizborni period i zato što ono što ga obeležava kriza, vrlo često se ukazuje, s vašim izlaganjima se ukazivalo na potrebu stabilizovanja situacije u zemlji. I sada... Ja mu želim svako dobro. I nad televizijom, i nad policijom, i nad javnim preduzećima, i nad školstvom, i nad zdravstvom, i nad kliničkim centrom, neka pokuša da preuzme sve moguće ingerencije i neka nam javi šta je tamo uradio. Hvala vam.